Znači ovo nam je treće VRO, znači World Robot Olympiad takmičenje tu u Subotici. Pre tri godine prvi put smo organizovali u tradicionalnoj formi, drugu znači prošle godine smo morali to zbog pandemije da organizujemo online, a sad ove godine opet organizujemo tu u Subotici. Umjesto učiteljskog fakulteta sad smo morali da menjamo i mesto takmičenja zbog broja ekipa. Inače imamo 41 ekipa danas, ekipu čini dva ili tri učenika. Najmanja kategorija nam je ispod 10 godina, a najstarija kategorija do 19 godina. Znači imamo četiri kategorije, to su učenici uglavnom osnovnih i srednjih škola. I svake kategorije imamo najmanje 5 ekipa, to znači da prvake možemo da pošaljemo na svjetsko prvenstvo ove godine, što će se održati u Dortmundu u novembru ove godine. Znači u Nemačku šaljemo ekipe koji će biti prvaci i kategorija. Odakle imamo takmičare? Pa uglavnom takmičare imamo iz Vojvodine, ne znam, Subotica, Bačka Topola, Novi Sad, Temerin, ali ove godine imamo i iz Jagodine su nam stigli prijatelji, četiri ekipe iz Jagodine. Znači uglavnom Vojvodine, ali sad smo malo šire, znači malo više se otvorili. Nivo naših ekipa na eventualnom takmičenju svjetskom? Znači na svjetskom prvenstvu prošle godine, na primjer, jedna ekipa od 54 je uspjela da bude 33. mjesto je zauzela. Ne kažem da smo tu negdje na vrhu, ali mi smo tu na početku, kao što sam rekao, treći tim to organizamo, znači tu smo još na početku puta, ali smo trudimo da budemo i uspješni na međunarodnoj sceni. Hvala lijepo. I drugi put.